Oko 22.000 dinara mjesečno, koliko trenutno iznosi minimalna zarada u Srbiji, nedovoljno je za osnovne životne potrebe jedne porodice. Toga su svjesni i u sindikatu i traže da minimalna cena bude bar 130 dinara za sat rada. Sada je nemoguće držati socijalni savjet jer praktično u sindikatima izbori su završeni i sindikati su spremni već odavno. Međutim, nije formirana vlada, ministarstva i tako dalje. Ne znam ko će biti ministar za vladi, za rad i koja će to ekipa iz vlade biti određena da učestvuje u socijalnom savjetu. Cena od 121 dinar za sat rada je na snazi već godinu i po i kako kažu sindikatu, krajnje je vrijeme da se koriguje naviše. Razgovor će međutim uslediti tek po formiranju vlade Srbije. Mi imamo potrošačku korpu zadnje računato za april ove godine 2016. je 34.944 dinara, tako nešto, po jednom članu. Što onda, kad se to sve sagleda, izgleda smešno da ostane ova minimalna zarada oko 22.000. Ajde da računamo 0,4% na staž, ako neko ima više staža, ali gledano na nekog koji počne da radi. Ne vidim da će sindikat ići sa malim povećanjem zahtjeva, a opet sumnjam da ćemo dobiti to što tražimo. Procjenjuje se da u Srbiji trenutno ima blizu 400.000 zaposlenih sa minimalnom zaradom. Svi oni zajedno sa članovima svoje porodice očekuju jesen da se minimalna zarada poveća kako bi bar donekle ublažili svoj izuzetno težak životni standard.